Fudbaleri Argentine su osvojili mundijal u Kataru, čime je Leo Messi ušao u istoriju. Konačno je podigao čuveni trofej koji je 86. držao Maradona. Naravno, u Argentini su im organizovali spektakularan doček sa više od 4 miliona ljudi. Na kraju spektakularnog meča, Leo Messi je ovekovečio istorijski trenutak sjajnom fotografijom na kojoj se vidi kako drži slavni pehar u rukama. Ali niko nije ni slutio da će ova fotografija za manje od 24 sata postati fotografija koja je najviše lajkovana na Instagramu u istoriji. Trenutno ima više od 70 miliona lajkova. Ovim je objava prestigla dosadašnjeg rekordera na Instagramu. U pitanju je slika jajeta koja trenutno ima preko 56 miliona lajkova. Sve je počelo kada je nepoznata osoba okačila ovu sliku na Instagram jajeta i napisala: "Hajde da oborimo svetski rekord i da ovo bude najlajkovanija fotografija na Instagramu ikada." Ovo jaje se tada takmičilo sa Kylie Jenner koja je imala 18 miliona lajkova, međutim sada ih je Messi sve prešišao. Ali ovo nije sve. Messi je glavni akter na još dve fotografije koje su veoma popularne na Instagramu i imaju skoro najviše lajkova. Ova Messijeva fotografija je premašila broj lajkova sa fotke na kojoj Leo Messi i Cristiano Ronaldo igraju šah na kovčegu brenda Louis Vuitton. Ta fotka ima 42 miliona lajkova. Zanimljiva je i fotka na kojoj Messi drži trofej sa svetskog kupa i nalazi se u autobusu, a ona trenutno ima 40 miliona lajkova. A posebno je zanimljiva i njegova fotografija kako spava sa peharom i ona ima 50 miliona lajkova. Šta mislite, da li će ova Messijeva slika sa peharom dostići 100 miliona lajkova? Pišite mi u komentarima, lajkujte i ovaj video da bude najlajkovaniji na YouTube-u i subscribeujte se na Trending.